Na današnjoj panel diskusiji najviše je pažnje posvećeno problemu migrantske krize kao i opasnosti koronavirusa po ljude, ali i privredu naše zemlje. Očekuje se novi val migranata za koji treba obezbijediti dodatni smještaj. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić smatra da je kriza donekle sanirana, ali da treba pronaći rješenje za ovaj problem u pojedinim kantonima. Jedan od njih je i Tuzlanski, za koji se traže kapaciteti za smještaj migranata. Kad je u pitanju migrantska kriza, to je opasnost koja se nadvila nad čitavom Evropom. Vidjeli ste, 150.000 je danas ljudi prešlo u Grčku iz Turske. Sasvim sigurno neki će dio završiti kod nas. Mi smo donekle depresirali krizu migrantsku ovu postojeću koju imamo izgradnjom kapaciteta u Bihaću, zatim korištenjem kasarni oko Sarajeva, Blažuj. Novi val treba novu energiju. I u tom smislu smo i mi se kao federalna vlada aktivirali već na Tuzlanskom kantonu ovdje, koji je jedini na određen način malo i zbog loše politike grada Tuzle izbjegao da riješimo pitanje izbjeglica na jedan sređen način u opštini Živince. E sad smo mi počeli tražiti druge kapacitete i pripremamo se da to provedemo i na Tuzli. Govorilo se i o tome koliko koronavirus utječe na privredu u našoj zemlji. Mnoge sirovine u našu zemlju su upravo dolazile iz Kine, mjesta iz kojega je krenuo koronavirus. Alternativno rješenje za nabavku potrebnih sirovina je Turska, ali će sve to znatno skuplje koštati. On utiče globalno na privredu na svijetu. Vi morate shvatiti da su sve kineske isporuke. Kina je postala globalni igrač, je li tako? Mnogo roba za koje ne znate da su kineske, cirkuliraju od Kine preko Europe pa i preko Bosne. Mnoge ulazne sirovine za našu industriju su iz Kine, što nismo ni znali. Sad je to problem, sad se alternativni izvor je Turska, ali skuplje, sad smo govorili s prirodnicima, skuplje 30-40%. To je sasvim sigurno da utiče na globalnu ekonomiju, a nema šansi da ne utiče na našu, pogotovo smo i mala i slaba ekonomija, što god. Sve što je ekonomija manja, ona je ranjivija. Ideja za organizovanje ovog skupa potekla je od Udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona. Koronavirus utiče i direktno na rad poslodavaca, jer se vozači koji nabavljaju namirnice kreću u zemljama u kojima su zabilježeni simptomi ovog virusa. Veliki problem im predstavlja i zakon o cestovnom prevozu. Mi cijenimo da je situacija u Tuzlanskom kantonu, ali i u Bosni i Hercegovini, vrlo složena iz jednog prostog razloga što bar kad je u pitanju privreda Tuzlanskog kantona je izvozno orijentisana, znači da imamo kretanje roba i usluga, da imamo kretanje ljudi i da potencijalno koronavirus koji jeste zaprečuje, normalnom poslovanju privrednih subjekata na području Tuzlanskog kantona. Imamo probleme sa, kontrolnim organima, bar u Tuzlanskom kantonu, kada je u pitanju primjena zakona o cestovnom prijevozu, tamo je propisano da vozač mora imati najmanje srednju stručnu spremu trećeg stepena, za vozače motornih vozila takvih lica nema na birovu, a mi imamo nasušnu potrebu. I tu je zaista potrebno da vlada federacije djeluje kako bi prevazišli ovaj problem. Privrednici su se složili da se moraju poduzeti određene mjere kako bi se smanjio utjecaj problema koji šteti privredi u Tuzlanskom kantonu, ali i šire. Iz Udruženja poslodavaca poručuju da se nadaju da će se ovi problemi uskoro riješiti kako bi mogli neometano raditi svoj posao.